Gospodin Isus, naša radost i snaga, poziva k sebi sve umorne i opterećene da se u njegovoj ljubavi odmore. Zato ga zazovimo s pouzdanjem izgovarajući zajedno, privuci nas k sebi, Gospodine. Privuci nas k sebi, Gospodine. Daj zdrav život svima koje si svojom krvlju otkupio, molimo. Privuci nas k sebi, Gospodine. Budi snaga slabih i nagrada jakih, molimo. Privuci nas k sebi, Gospodine. Prave radosti, molim. Privuci nas sebi, Gospodine.